Uključivanje mehanizacije i vatrometom. Danas je zvaničan početak izgradnje prve faze autoputa Banja Luka-Prijedor-Novi Grad. Svečanosti u Orlovcima prisustovali su zvaničnici Narodne Republike Kine i Republike Srpske, ali i mještani koji imaju velika očekivanja od ovog infrastrukturnog projekta. Znači da mnogo to biće dobro za ovaj narod, za naselja, za grad, za Banja Luku, za doprinose, za poljoprivredu, privređivanje. Bogatstvo čitavo. Zahvaljujući Kini, ovo su velika sredstva. Međutim, ako to prođe i naša prava unčas, bit će zadovoljni. U Orlovcima je započeta jedna od najvećih posliratnih investicija na ovom prostoru, vrijedna više od 600 miliona maraka, poručeno je na današnjoj svečanosti. Kako je rečeno, izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor kapitalan je infrastrukturni projekat kojim će biti povezani dijelovi Republike Srpske. Autoput i sama njegova izgradnja već od današnjeg dana značajno će promijeniti ekonomski potencijal i zainteresovanost investitora za područje grada Prijedora, otvoriti zaista neke nove perspektive, ne samo u smislu bolje komunikacije, boljih veza, bržeg protoka roba i usluga, već zasigurno unaprijediti položaj i status naših privrednika na ovom području. Autoput Banja Luka-Prijedor kao sastavni dio mreže autoputeva i brzih puteva u Republici Srpskoj biće izgrađen na osnovu koncesionog sporazuma koji je vlada Srpske postigla sa kineskom kompanijom Shandong High Speed International. Predstavnik ove kompanije Meng Yan rekao je da će završetak ovog projekta postaći zapošljavanje i ekonomski rast u svim mjestima uz ovaj autoput. Mogu potpuno otvoreno i iskreno da vam kažem da imajući u vidu snagu, sposobnosti i iskustvo naše kompanije neće biti apsolutno nikakvih problema u realizaciji ovoga projekta. Bez obzira da li se radi o finansijskim sredstvima, o tehnologiji, o kvalitetu radova, o iskustvu, o bilo čemu. Prisutnima se obratio i ambasador Kine u Bosni i Hercegovini, Ji Ping, koji je rekao da je otvaranje ovog projekta korak više u zajedničkoj ekonomskoj saradnji. A kroz ovaj projekat želimo da ne samo doprinesimo ekonomskom razvoju ovog regiona, odnosno Prijedora i cijele Republike Srpske, već i da pomažemo u ostvarivanju povoljnog uslova za Bosnu i Hercegovinu o pridruživanju Evropskoj uniji. Do 2025. godine vlada Republike Srpske planira da napravi više od 250 km autoputa na prostoru Republike Srpske i na tome se neće stati, rekao je premijer. Samo prije 15 godina Republika Srpska nije imala ni jednog jedinog kilometra autoputa. Mi smo uspjeli putem kreditnih sredstava da izgradimo 106 km autoputa. Evo sad sa ovi 40 i nešto kilometara koji radimo putem koncesije, mi smo, kao što je poznato, već u postupku javne nabavke raspisali smo tender za izgradnju dijela autoputa od Bijeljne prema Rači, negdje u dužini od 20 kilometara i sigurno očekujem da do kraja godine potpišemo ugovor sa potencijalnim izvođačem na tom dijelu autoputa. Koncesioni ugovor potpisan je na period od 30 godina. Predviđena dužina autoputa iznosi 40,7 km. Vrijednost radova je 297 miliona evra, a rok za njihov završetak 3 godine. Druga faza projekta podrazumijeva brzu cestu od Prijedora do Novog Grada i od Prijedora do Kozarske Dubice.